I dobro večer, dragi gledalci, dobro večer, dragi gledateljke, dobrodošli na prvi program Jugoslovenske radiotelevizije i kao što znate, ovo su klikeri bez granica, večera smo u Mostaru. Naravno, pre svega pritisnite molim vas subscribe, jer to nama mnogo znači. Kao što rekao, Mostar, ova trka će biti trka zvana Kockice. I sad vam predstavljamo naše vozače, kao što već vidite, to su timovi iz naših Virtu Republika. Po 4 vozača i odnosno takmičara iz svake Virtu Republike. Naravno, ocenjuju se ukupni zbirovi, ne gledamo pojedinačne rezultate. Ovo je bio vozač Virtu Hrvatske i 9 poena. Sledeći vozač Virtu Srbije ostvario 12 poena. Za nje je vozač Virtu Crne Gore 13, za sada najbolji. Virtu Makedonije 12 poena. Virtu Slovenija takođe 12. I da imamo Virtu Bosna i Hercegovina sa čak 17 poena u ovoj rundi. I evo, posle prvog kruga vodi Virtu Bosna i Hercegovina sa 17 poena. Naravno, kada se završe sva 4 kruga, onda se sabiraju rezultati i dodaju se, prethodnim rezultatima iz prethodne 3 trke. Idemo ponovo, vozač Virtu Hrvatske, 9 poena. Idemo, šta kaže dalje, za vozač Virtu Srbije, čak 16 poena, odličan rezultat. Dobro, ovo je bio vozač Virtu Crne Gore sa 14. Da vidimo vozač Virtu Makedonije, 12 poena. Virtu Slovenija, 19, odličan rezultat. I Virtu Bosna i Hercegovina samo 9. Da imamo, nakon drugog kruga, sad je Virtu Slovenija izašla na prvo mesto, ima 31 poen, zatim Virtu Srbija s 28. Na dnu tabele trenutno Virtu Hrvatska sa 18 poena. To je bilo posle drugog kruga. Kao što rekao, imamo 4 runde u ovom takmičenju. Treći krug. Virtu Hrvatska, 13 poena. Dalje. Virtu Srbija. Čak 12. Čak, u odnosu na 13. Idemo, sledeći je na redu vozač Virtu Crne Gore sa 14 poena. Da vidimo kako je prošlo Virtu Makedonije, 10 poena. Virtu Slovenija, 7 poena. Nije loše. Nije baš ni pohvalno, ali dobro, šta da se kaže. Možda bude i gore. Virtu Bosna i Hercegovina 14 poena. Da vidimo, nakon trećeg kruga, Virtu Crne Gore preuzela vodstvo sa 41 poenom, zatim ide Virtu Srbija sa 40. Na dnu je i dalje Virtu Hrvatska sa 31 poenom. Vidite kako se očas promeni prvo mesto na rang listi. I da vidimo, četvrti i finalni krug. Vozač Virtu Hrvatske ostvario 12 poena. Virtu Srbija, 13. Virtu Crna Gora, samo 9. Ovog puta. Da li će biti dovoljno da im to sačuva vođstvo u trci, vidjet ćemo. Virtu Makedonije, 15 poena. Zatim Virtu Slovenija ima u ovom krugu 11 poena. I posljednji vozač Virtu Bosne i Hercegovine, 17 poena, odlično. I na kraju, posle ovog četvrtog kruga, Virtu Bosna i Hercegovina na prvom mestu sa 57 poena, zatim Virtu Srbija sa 53, Virtu Crne Gora, Virtu Slovenija, Virtu Makedonija i na dnu tabele Virtu Hrvatska. Sada ćemo vidjeti rezultate nakon sa prethodne 3 trke, da vidimo kako su stajali naši vozači. Dakle, posle prve 3 trke, Virtu Srbija bila prva za 40 poena, zatim za njom išla Virtu Slovenija s 34, Virtu Crna Gora, zatim Virtu Makedonija, Virtu Hrvatska i na kraju Virtu Bosna i Hercegovina. Znači, to su bili rezultati nakon prve 3 trke klikera bez granica ili KBG. Kada se tome dodaju sada rezultati ove najnovije trke, odnosno kockice trke, dakle, nakon četvrte trke, situacija je sledeća, Virtu Srbija 93 poena, Virtu Slovenija 83, Virtu Crna Gora 81, Virtu Bosna i Hercegovina 72, Virtu Makedonija 71 i Virtu Hrvatska 68.
što bi se reklo, sve je još uvek otvoreno, svašta može da se desi. Ima još 8 trka do kraja ove sezone, pa ćemo vidjeti koja ekipa će biti najbolja i koja će ostvariti, što bi se reklo, najbolji rezultat. Nadam se da ste uživali u najnovijim klikerima bez granica. Mi se vidimo vrlo brzo u kliker kupu SFRV koji se vozi posljednjeg četvrtka u mesecu. Umeđu vremenu, naravno, možete da pratite i Vrt dnevnik koji se daje na našoj televiziji, na Vitoslovenskoj radio televiziji. Želim vam sve najbolje, moje ime, kao što znate, Josip Đorđević i vidimo se vrlo brzo. Naravno, umeđu vremenu pritisnite volim, like, podeli, share, subscribe. Vama ne znači mnogo, a Vitoslaviji će biti od velike pomoći. Sve najbolje želim.